U školskoj 2021-2022. Godini i nastavnici i učenici osnovne škole Sokolac morali su se prilagođavati uslovima koje je diktirala pandemija koronavirusa, pa su školske aktivnosti bile svedene samo na redovnu i to online nastavu, naveo je direktor Sokolačke osnovne škole Đorđe Rajić, istakavši da su đaci i u takvim uslovima postigli dobre rezultate i u učenju i u vladanju. Na svu sreću, prethodne školske godine imali smo popuštanje tih mjera u periodu pandemije, pa se polako škola počela vraćati svojim redovnim tokovima. Dakle, mogli smo da organizujemo i takmičenja. Prošle godine smo to uspjeli da organizujemo i ekskurziju za učenike 9. razreda i školu prirode za učenike 5. razreda. Provodili smo takmičenja, imali smo i neke rezultate. Međutim, ovaj period sigurno da se mora odraziti i sigurno da ćemo u narednom periodu negdje na postignućima učenicima i na usvojenim znanjima ćemo vidjeti i već vidimo negativne posljedice pandemije, ali se nadamo da je to iza nas i da se polako vraćamo u one okvire u kojima zaista škola i treba da bude. Direktor Rajić istakao je dobru saradnju Sokolačke osnovne škole sa opštinskom upravom Sokolaca, a predsjednik Skupštine opštine Sokolac Sretko Marijanović navodi da će opštinska uprava uvijek podržati rad obrazovnih institucija na području opštine. Ono što je danas ovdje rečeno vezano za samu osnovnu školu, za rad i prosjek samih ocjena i kompletnu jednu situaciju u osnovnoj školi u odnosu na prethodni izvještaj iz prethodne godine, i te kako su danas pozitivni komentari i diskusije, i sve ono o čemu smo danas pričali i o problemima kroz školstvo, vidjeli smo da je pomak u pozitivnom i izjava i iznošenje problema na kraju krajeva koji se i događaju u svakodnevnom radu od strane direktora. Vidjeli smo da postoji podrška nas odbornika, odnosno cijela lokalna zajednica daje svoju podršku radu direktora osnovne škole i svim uposlenicima koji zajedno sa direktorom i provode plan rada osnovnih škola. U Skupštini opštine Sokolac jednoglasno su usvojene i dvije odluke o kupovini gradskog građevinskog zemljišta u privatnoj svojini za potrebe rekonstrukcije raskrsnice na ulazu u Sokolac, navodi šef kluba odbornika SNSD-a u Skupštini opštine Đorđe Radić. Putem Republike Srpske su ušli u projekat rekonstrukcije raskrsnice na ulazu u Sokolac, koja je bila jedan veliki problem za funkcionisanje saobraćaja u opštini Sokolac. Tu smo dobili smo određena sredstva i razumijevanje puteva Republike Srpske da se to riješi. Međutim, u toku izvođenja projekta je došlo do manjih odstupanja u tome svom zemljištu i tako neki dio zemljišta privatnih parcela treba otkupiti da bi se riješila svi mogući pristupni putevi tih mještana koji se priključuju tu na tu raskrsnicu. Mislim da opština će izaći susreti tim ljudima koji tu žive i da im se olakša njihov pristup i korištenje same te raskrsnice, da ne dođe u problem bezbjednost saobraćaja i da niko ne bude ugrožen u svom toj poslu koji treba da se obavi. Sa dnevnog reda sjednice skinut je pravilnik o raspodjeli sredstava iz ovogodišnjeg opštinskog budžeta za poljoprivredu, jer je, kako je Marijanović naveo, pravilnik djelimično izmijenjen u odnosu na skupštinsku odluku o raspodjeli sredstava za poljoprivredu, tako da će se o pravilniku raspravljati na narednom zasjedanju Skupštine opštine Sokolac.